Dobar dan, ovo su gradske vesti Niš u pola šest. Moje ime je Dejana Nešić. Na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu održana je prezentacija zakona o mladima. Okruglom stolu prisustvovali su mladi, pomoćnica ministra omladine i sporta, kao i predstavnici institucija koje se bave mladima. Ovom prilikom otvorena je i Eko soba, informacioni centar u okviru ovog fakulteta. Prema nacionalnoj strategiji za mlade Republike Srbije, mladima se smatraju osobe od 15 do 30 godina. Zakon o mladima koji je usvojen u Skupštini trebalo bi da omogući mladima veće šanse za realizaciju njihovih ideja. Mladima mnoge stvari u gradu smetaju. Meni prvenstveno u gradu Nišu najviše nedostaje to što recimo ulice nisu dovoljno česte. Ljudi uopšte ne obraćaju pažnju na higijenu na taj način. Svuda redom bacaju stvari koje im nisu potrebne i sve to. Onda previše ima buku. Jedan od generalnih problema u gradu smatram da je nedostatak kulturnih dešavanja. To je kvalitetnih kulturnih dešavanja, ima ih dosta, ali sve je to malo i ofrlje urađeno. Dalje, moglo bi da se kaže da je malo ekološka svest građana na niskom nivou. Službe sve to rade kako treba, međutim, treba malo građani da se edukuju. Dalje, malo sportska dešavanja također. Zakon o mladima daje niz promjena za mlade. Daje im institucionalni okvir koji je održiv za njihovo aktivno učešće u društvu kao i za mogućnost da se njihov glas daleko čuje, kaže pomoćnica ministra omladine i sporta. Kroz zakon o mladima dolazi do formiranja novih tela kao što je Savet za mlade Vlade Republike Srbije, gde će mlade ljudi učestvovati i dakle moći će da na neki način doprinesu potpuno koordinaciju sprovođenja omladinske politike. Uvodi se jasna razlika između Saveza mladih, oni koji se dakle bave mladima, dakle udruženja mladih i udruženja za mlade, i daje se mogućnost formiranja krovne organizacije mladih koja se prepozna kao krovna organizacija koja će pre svega zastupati interese mladih na nivou zemlje u celini. Primjena zakona o mladima počeće 1. januara sljedeće godine. Do tada bi trebalo da mladi budu upoznati sa zakonom i njegovim mogućnostima. Pokušat ćemo što više okruglih stolova da organizujemo. Naravno, tu su i razne socijalne mreže i to i jeste zadatak samih i resurs centara, a i zadatak organizacije da informišu mladi i da uključe mlade u rad što većem broju. A što tiče samog zakona, šta on konkretno donosi mladima, donosi jednu institucionalnu podršku, donosi jedan zakon na osnovu koga će se formirati i kancelarije za mlade i razne druge institucije koje se bave mladima, a i naravno ono što je zaista bitno, to je finansijska održivost, dakle planirano je u zakonu kako će se finansirati i ko će se sve finansirati ovim zakonom da bi mladi mogli svoje kvalitetne ideje da realizuju i da imaju jednu podršku. Osim prezentacije zakona o mladima na Prirodno-matematičkom fakultetu, otvorena je Eko soba čiji je cilj obrazovanje i popularizacija biološko-ekološke nauke.